Da li ste znali da je energija vetra najzastupljeniji izvor obnovljive energije i kao takav predstavlja budućnost energetskog sektora u Evropi i svetu? Zašto je to tako? Zato što je energija vetra obnovljiva i čista, ona ne zagađuje vazduh, ne emituje ugljen dioksid, ne razara ozonski omotač i ne prouzrokuje kisele kiše. Jedna vetrenjača smanjuje emisiju ugljen dioksida za 2365 tona na godišnjem nivou u svetu. Moderne vetroturbine su izuzetno tihe, zvuk njihovog rada ne može da remeti zdravlje okolnih stanovnika. Važno je istaći da jedna turbina zauzima manje od 1 ara, tako da se zemljište oko vetrenjače može svakodnevno neometano obrađivati. Međunarodna zajednica je definisala da do 2020. godine 27% energije bude dobijeno iz nekog od obnovljivih izvora. U tom smislu, izgradnja i eksploatacija vetroparkova je strateška opredeljenost mnogih zemalja, a predstavlja dugoročnu i isplativu investiciju za Srbiju. Razvijene zemlje su uveliko prepoznale značaj proizvodnje električne energije dobijene putem vetra i broj vetroparkova iz dana u dan raste, zato i našoj zemlji predstoji izgradnja novih vetroparkova. Mi smo pioniri u proizvodnji električne energije, izgradili smo i pustili u rad prva 2 vetroparka u Srbiji, dok je 3. vetropark naše kompanije, ujedno i najveći, Košava, trenutno u izgradnji. Zajedno sa vetroparkom Košava snabdevaćemo preko 60.000 domaćinstava električnom energijom. Prvi vetropark koji je izgrađen u Srbiji je vetropark Kula, otvoren i pušten u rad 2015. godine. On snabdeva električnom energijom više od 8.000 domaćinstava, a vrednost ove investicije iznosi 15 miliona evra. Drugi vetropark izgrađen od strane kompanije Fintel Energija je vetropark La Piccolina, otvoren i pušten u rad 2016. godine. On snabdeva električnom energijom 5.500 domaćinstava. Vrednost ove investicije iznosi 10 miliona evra. Treći vetropark kompanije Fintel Energija, ujedno i najveći, trenutno je u izgradnji. On će snabdevati električnom energijom 45.000 domaćinstava, a vrednost ove investicije iznosi 120 miliona evra.